Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća juče su posle 13 časova na centralnoj i gradskoj deponiji u Staroj Pazovi pronašli mrtvu bebu, nezvanično saznaje radio televizije Stara Pazova. U pitanju je devojčica stara nekoliko meseci, slučaj je prijavljen policiji koja je izvršila uviđaj, a istraga će pokazati da li je beživotno telo deteta doneto na deponiju ili je ostavljeno u kontejner. Telo je na Institutu za sudsku medicinu u Novom Sadu, a obdukcija će pokazati tačan uzrok smrti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 42-godišnjeg KP zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela teška krađa, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i omogućavanje uživanja opojnih droga. Sumnja se da je KP na ulici starijoj ženi otrgnuo lančić sa vrata i pobegao, ali ga je policija ubrzo pronašla. Prilikom pretresa njegovog stana, policija je pronašla dva paketića sa praškastom materijom sumnjivom na heroin i tablete leka koji se nalazi na listi kontroli psihoaktivnih supstanci. U stanu je zatečen 21-godišnji mladić kod kojeg je također pronađen paketić sa prahom sumnjivim na heroin. Po nalogu nadležnog tužioca KP je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Protiv 21-godišnjaka biće podneta krivična prijava za krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga nadležnom tužilaštvu. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić u prisustvu ministra zdravlja Zlatibora Lončara dodelio je danas ugovor o zaposlenju za nekoliko od ukupno 100 najboljih diplomaca medicinskih fakulteta u Srbiji, koji će od ponedeljka početi da rade u zdravstvenim ustanovama širom zemlje. Vučić je tom prilikom poručio da mladim ljudima odlazak iz zemlje ne treba da bude merilo uspeha, već doprinos promeni okruženja u kojem žive. On je najavio da će svakih 6 meseci država tražiti novih 50 najboljih diplomaca, omogućavajući im specijalizaciju, doktorske studije, što je, kako je ocenio, najbolji način ulaganja u zdravstvo. Prema njegovim rečima, ovaj dan nije samo veliki dan za diplomce, već i za državu, jer su oni dobili dobar razlog da ostanu u svojoj zemlji. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u vladi Republike Srbije Zoran Đorđević izjavio je danas da je naša zemlja u prošloj godini izgubila 2 milijarde evra jer sudovi nisu kažnjavali maksimalnim kaznama poslodavce za neprijavljivanje radnika i rad na crno. Đorđević je na konferenciji o suzbijanju sive ekonomije istakao da je za godinu dana naplaćeno svega 93 miliona dinara i da bi u budžetu bilo 2 milijarde dinara više da sudovi nisu donosili presude prema prekršajnom zakonu, već prema zakonu o radu. To znači da ostatak nije naplaćen ili je nekim ljudima progledano kroz prste. Na taj način se šalje poruka da nešto što završi na sudu ne znači da će rezultirati kaznom, naglasio je Đorđević. Datum ukidanja zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzije u Srbiji biće saopšten u sredu nakon završetka razgovora delegacije Međunarodnog monetarnog fonda sa ministrom finansija Sinišom Malim. Uvećan iznos na svojim računima penzioneri će videti u decembru ili januaru sledeće godine. Ministar finansija kaže za Tanjug da novca za penzije ima dovoljno u budžetu, da će ona u narednim godinama biti sve veća, a sa MMF-om će se u ponedeljak razgovarati i o povećanju plata zaposlenih u javnom sektoru, reformi javnih preduzeća, smanjenju parafiskalnih nameta, brojnih poreza i doprinosa koji opterećuju privrednike, ali i mogućnostima za umanjenje akciza na gorivo. U Domu kulture u Novim Banovcima sinoć je predstavljena građanima Podunavlja završna priredba budućih đaka prvaka. Bogat program, dramska sekcija uvežbavala je u poslednjih godinu dana zajedno sa vaspitačima i izveli su nekoliko predstava Maša i tri medveda, Razmažena snežana putovanja u svemir i Karneval. A 225 preškolaca je završilo pripremni preškolski program u vrtiću Radost u 5 objekata na području Podunavlja. Bili su podeljeni u 12 grupa. Sledeće godine manje preškolaca će prolaziti kroz pripremni preškolski program. 80 maturanata najmlađe osnovne škole u Staroj Pazovi juče je završilo svoje 8-godišnje školovanje po prvi put. Pored đaka generacije u osnovnoj školi Simeon Ranicki nagrađeni su i sportista i sportiskinja godine. Sutra oblačno i malo svežije, minimalna 24, maksimalna dnevna 31 stepen. Informacijom o vremenu završavamo vesti, ostanite dalje uz program radio televizije Stara Pazova. Prijetno!